Kulturno-umjetničko društvo Puračić nastavlja sa svojim aktivnostima i u danima Ramazana. Tako je na poziv Kulturno-umjetničkog društva Vaso Jovanović iz Srebrenice uzelo učešće u manifestaciji Dani Srebrenice 2017 i to na smotri folklora koja je održana u subotu 3. juna pod motom Srebrenica, evropski grad kulture. Riječ je o 14. kulturno-sportskoj manifestaciji Dani Srebrenice 2017 koja traje od 24. maja do 6. juna. Ovogodišnja manifestacija, kao i proteklih godina imala je zanimljiv sadržaj od futbolskih utakmica, košarkaških i drugih sportskih aktivnosti pa do edukativnih i zabavnih sadržaja. Po prvi put organizovana je prodaja ručnih radova koji su učinili odjevni predmeti, nakit, suveniri, ukrasni predmeti i prerađevine od povrća i voća. Tokom iste je predstavljena i turistička ponuda, podrinja te potencijali za razvoj turizma na rijeci Drini. Kulturno-umjetničko društvo Puračić rado se odazvao na poziva. Na smotri su se predstavili sa muslimanskim svadbenim običajima i igrama iz Sarajevskog polja, te kao i uvijek pokupili simpatije prisutnih. Uz Kulturno-umjetničko društvo Puračić sa svojim koreografijama predstavili su se članovi kulturno-umjetničkih društava Pobjeda Tešanj, Ansambl Panonija iz Tuzle, Udruženje mladih iz Tidje, Kulturno-umjetničko društvo Sveti Ilija Dokan Tuzla i domaćin Kulturno-umjetničko društvo Vaso Jovanović iz Srebrenica. Srebrenice. Iz oba kulturno-umjetnička društva najavljuju da ovo je samo početak saradnje, a već u avgustu se očekuje i učešće kulturno-umjetničkog društva Vaso Jovanović na sedmom festivalu folklora u Poračiću. Svoj posjet srebrenici puračaci su iskoristili prvo da se poklone i odaju počast žrtvama genocida u memorialnom centru Potočari. Domaćinim je bio zamjenik načelnika srebrenica Nermin Alivuković. Jedno od najaktivnijih lukavačkih kulturno umjetničkih društava, kulturno umjetničko društvo Puračić ne odmara, nego nastavlja sa svojim aktivnostima. Oni najavljuju svoju narednu, već tradicionalnu aktivnost zajednički iftar na Puračkoj čaši koji se održava već petu godinu zaredom, a ovogodišnji je planiran za subotu 10. juna ove godine na platou kod mekteba u Puračiću.